Gost emisije, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske, Dragan Lukač, dobroveče. Dobroveče. Za dva dana MUP Republike Srpske slavi dan policije. Kako biste ocenili rad MUP-a u prošloj godini? Pa u prošloj godini možemo rad MUP-a da ocenimo, rekao bi čak odličnom ocenom. S obzirom da rezultati koji su evidentni to i pokazuju, možemo da svakako kažemo da su policajci se zalagali u svom poslu i da su odradili dobar posao. Ja mogu da i pročitam određen broj statističkih podataka. Najbolje ih je uvijek iščitati da bi dobili pravu sliku šta je urađeno u toku prošle godine. U oblasti suzbijanja kriminaliteta determiniše smanjenje ukupnog broja evidentiranih krivičnih djela za 8%. Smanjen obim krivičnih djela opšteg kriminaliteta je za 7,8%. Rasvjetljene su 6.863 krivična djela. To je, što je svakako impozantan broj. Smanjenje broja imovinskih krivičnih djela je za 10,5%. Teških krađa je manje za 12%. A evidentno je smanjenje i razbojništava za 12,9%. Visok koeficijent rasvjetljenosti krivičnih djela protiv života i tijela 97,2%. Registrovano je 47 krivičnih djela protiv polnog integriteta, više za 10 ili 27% odnosno na 2013. godinu. I ovo je, rekao bih, jedan možda od jedinih pokazatelja koji je u porastu. Evidentirano je 9 krivičnih djela silovanja i sva su rasvjetljena. Otkrivanje i suzbijanje zloupotrebe droga podneseno je 160 izveštaja o počinjenim krivičnim djelima protiv 263 lica. Slobode je lišeno 255 lica. Borba protiv organizovanog kriminaliteta realizovana je kroz 51 operativnu akciju kojom je obuhvaćeno 27 kriminalnih grupa. Otkriveno je 550 krivičnih djela privrednog kriminaliteta sa procjenom prouzrokovanom materijalnom štetom preko 28 miliona KM. U oblasti borbe protiv korupcije bilježi se povećanje broja otkrivenih krivičnih djela za preko 20%. Iznos trajno oduzete imovine u 2014. godini iznosi preko 14 miliona KM, a sprovedena je 81 finansijska istraga. Održano je povoljno stanje javnog reda i mira. Za 16,4% je smanjeno narušavanje javnog reda i mira odnosno na prethodnu godinu. U toku 2014. godine na putem Republike Srpske smrtno je stradalo 131 lice. I ovo je svakako veoma velik broj, ali ipak je smanjenje za 22 lica odnosno na prethodnu godinu, što je opet povoljniji pokazatelj. S obzirom da ubrzo dolazi 100 dana rada vlade, navešću do sada neke podatke koji su urađeni u ovom periodu, mada ono što uvijek kažem, MUP nije projektovan da radi 100 dana i da završi sve svoje poslove u 100 dana. U tom periodu mnoge istrage su započete, ali također mnoge istrage traju više od 100 dana i u tom periodu ne mogu da uđu sve one istrage koje smo ni započeli, čak i one koje su započete prethodne godine, jer pojedine istrage traju mjesecima. Ali evo neke pokazatelje u ovom kratkom periodu. U oblasti borbe protiv organizovanog kriminaliteta podnesena su dva izvještaja kojima je obuhvaćeno 8 lica. U toku su dvije istrage međunarodnog karaktera, tri istrage zbog krivičnih djela zloupotrebe ovlaštenja u privredi i dalje je rad na predmetu Birač. Ono što je dosta interesantno za javnost, Birač fabrika Glinice, Balkan Investment banka. To će, do sada su već podneseni određeni izvještaj uglavnom protiv stranih državljana, ali uslijedit će i dalje izvještaj dok se završi kompletna istraga po ovom predmetu. Također su formirani timovi koji rade na slučaju Babar banke. Javnost će također biti upoznata sa tim kad ta istraga bude okončana. Formirani su timovi koji rade na predmetu u vezi Nikole Tesle.
što je u zadnje vrijeme takođe javnosti već poznato. I formiran tim koji radi slučaj Boske i tog famoznog nestalog ugovora i još određenih predmeta u koji su se nalazili u ministarstvu. Mislim da će ovaj predmet ubrzo biti završen i da će istraga pokazati šta se desilo sa nestankom tih predmeta. Sprovedena međunarodna akcija Trzaj, koja je završena također nedavno, bila je usmjerena na otkrivanje i dokazivanje krivičnih djela organizovanog kriminaliteta, a u vezi sa krivičnim djelom neovlaštene proizvodnje i prometa oružja i eksplozivnih materija. Slobode je lišeno 7 lica, zaplijenjena veća količina naoružanja. Moram da kažem da je akcija rađena sa policijom Slovenije i Švedske. Također velika količina oružja, veća nego u Bosni i Hercegovini, je zaplijenjena u Sloveniji, ali je također porijeklom iz Bosne i Hercegovine i određen dio oružja u Švedskoj. Ova akcija se sprovodila više mjeseci. Sprovedene su 4 financijske istrage predmetima Rugipa pod kodnim nazivom Global Šetač 2, Vučetić i drugi, sa procjenjenim iznosom materijalne štete i pribavljene koristi opranog novca od 4.246.730 konvertibilnih maraka. Podnesen izveštaj okružnom tužilaštvu Banja Luka protiv 5 lica osumnjičenih da su od 2009. do 2013. godine izvršili krivična djela zloupotreba službenog položaja ili ovlašćenja, falsifikovali ili uništavanje poslovnih trgovačkih knjiga i isprava, 3 krivična djela nesavjesno privredno poslovanje, čime su pričinili materijalnu štetu u iznosu od 10.375.000 konvertibilnih maraka. U oblasti borbe na suzbijanju zloupotrebe droge provođeno je 13 kriminalističkih akcija, 5 u saradnji sa bezbedonosnim subjektima iz Evropske unije, pri čemu su otkrivene 2 grupe izvršilaca sa 14 pripadnika. Aktivnosti na planu borbe protiv terorizma i ekstremizma su rezultirale značajnim intenziviranjem saradnje sa policijskim strukturama u Bosni i Hercegovini, regionu i Evropi. Ovdje je također ostvarena saradnja sa Italijom, Francuskom, Rusijom, Austrijom i drugim evropskim zemljama. Dobro ste pomenuli terorizam. Ono što mene zanima je, slijedi vam taj proces sistematizacije u MUP-u. MUP dobija 2 nove uprave. Tako je. Ja sam, kad sam preuzeo funkciju ministra unutrašnjih poslova, u prvoj izjavi izjavio da će u Ministarstvu unutrašnjih poslova uslijediti korijenite promjene što se tiče i kadrovskim i u organizacijskom smislu. Mislim da smo u ovom periodu sada napravili taj posao, evo sada i u organizacijskom smislu. Predstoje još neke kadrovske promjene koje su planirane i koje će biti izvršene u cilju da MUP pokrenemo da još bolje radi svoj posao i da može u budućnosti da i završava neke druge zadatke koje možda do sada nismo u punom smislu riječi ni radili i nismo se ni susretali sa takvim stvarima. Ovdje prvenstveno mislim na pitanje borbe protiv terorizma. Mi u Ministarstvu unutrašnjih poslova imamo jedinicu za borbu protiv terorizma i ekstremizma i rad po pitanju ratnih zločina. Međutim, ukazalo se potreba da to dignemo na mnogo veći nivo. S obzirom na sva dešavanja u našem okruženju i uopšte u Evropi i u svijetu, porast terorizma je evidentan. Svi koji neće to da vide, varaju se da ne može nešto slično da se desi u Bosni i Hercegovini. Poslije dešavanja u Parizu, u nekoliko navrata sastali se ministri unutrašnjih poslova Evropske unije koji su i donijeli neke smjernice i gdje traže da zemlje Evropske unije, ali i sve druge zemlje, na najveći mogući nivo podignu svoje resurse za borbu protiv terorizma, naročito u zemljama koje imaju već poznate teroriste, evidentirane teroriste u tranziciji u toj zemlji, to jest u tranzitu, i gdje imaju baze. Svakako je Bosna i Hercegovina takva zemlja. Mi znamo da su ovdje prvi ljudi vezani za radikalni islam pojavili 1992. godine u ratu u Bosni i Hercegovini. Mnogi od njih su ovdje ostali. Napravili su već svoje mreže, regrutuju nove ljude, šalju ih u ratove
širom svijeta gdje se vode borbe. Ti ljudi se vraćaju nazad. Znamo već da više stotina radikalnih islamista iz Bosne i Hercegovine ratuje u Siriji, Iraku i drugim zemljama. 26 prema našim evidencijama do sad ih je poginulo. Ti ljudi se vraćaju nazad, regrutuju nove ljude. Širi se ta mreža radikalnog islama koja je veoma opasna. Ja sam već i ranije rekao i već je to svima poznato koji prate ovu oblast da maltene nigdje u svijetu se nije desilo ni jedan akt terorizma da nije na neki način bio vezan za ljude koji su boravili u Bosni i Hercegovini ili su čak još uvijek tu. U tom smislu mi smo u Ministarstvu unutrašnjih poslova u sklopu našeg pravilnika o sistematizaciji planirali da napravimo upravo za borbu protiv terorizma i ekstremizma koja će se baviti tim stvarima. I mi moramo jednostavno da evidentiramo kretanje tih ljudi, da evidentiramo te ljude koji se nalaze i u Republici Srpskoj, ne samo u Bosni i Hercegovini. Oni su prisutni i u Republici Srpskoj. Mi već imamo mnogo evidencija i pokazatelja da se oni tu kreću i da šire svoje mreže. I ja otvoreno pričam o tome i hoću da i oni znaju da ćemo mi imati najbolje policajce u Republici Srpskoj koji će se baviti borbom protiv terorizma i ekstremizma. I treba da znaju da ih imamo, mi to ne krijemo. To nije uprava koja će da bude okrenuta protiv svog naroda, kao što neki političari su već počeli da izjavljuju da pravimo neku tajnu policiju. Evo ja sada pričam, to nije nikakva tajna policija. To je policija koja neće da istražuje, ni saslušava, niti isljeđuje naše političare. Da, slušali smo ovih dana, Ogin Tadić je izjavio da mu formira jedinicu koja će tući ljude. Bukvalno tako. U toj izjavi gospodin Tadić je prvo rekao da nikad nije radio u MUP-u i da nije profesionalac za tu oblast. Po mom mišljenju tu je trebao i da se zaustavi. Jer poslije takve izjave davati bilo kakvu ocjenu o tome šta dalje će da radi neka jedinica u MUP-u je apsolutno nekompetentno i mislim da nije dalje trebao ništa ni da priča po tom pitanju. Također, možda u kontekstu toga on je nastavio samo jednu priču koju je njegov stranački šef započeo prije toga. Ja mogu samo da ih pitam da li je to smišljeno, da li oni smišljeno pokušavaju da narodu kažu da Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske je opasno za svoj narod. Ako kažu da će da tuče narod, onda je vjerojatno opasno za srpski narod. Da li je to uvod u neku priču da ministarstvo kao takvo ne treba da postoji? Da li se narod priprema na priču da takvo nešto, to jest ministarstvo koje će raditi te poslove, treba da bude na nivou Bosne i Hercegovine? Pa da li će narod prihvati i reći, evo, naš MUP je opasan za nas, bolje da bude na nivou Bosne i Hercegovine, oni nas neće tući, ovi naši će da nas tuku, ne treba ni da postoje. Ako ta priča ide u tom kontekstu, onda je to veoma opasno, ali mislim da narod u Republici Srpskoj nije toliko naivan da proguta takvu priču i takve nastupe, da shvati da će ovo ministarstvo da tuče svoj narod. Ovo ministarstvo je napravljeno od početka 1992. godine. Mnogi policajci i ja sa njima smo pravili to ministarstvo i ovu republiku i branili smo svoj narod. Nemamo sad namjeru da ga uništavamo i tučemo, već i dalje da ga branimo i u tom cilju se i organizujemo i radimo na tome da možemo uspješno da radimo sve ono što smo u prethodnih 20 godina i započeli. Hvala što ste bili naš gost. Hvala vam.